Evo, mi smo sa današnjim danom otprilike upotpunili svih 16 prava socijalne zaštite na području Tuzlanskog kantona za mjesec februar. Odmah posle Bajrama od prekustra krećemo, dakle, da realizujemo prava iz prethodnog mjeseca, odnosno mjeseca marta. Već smo, dakle, 3 ili 4 prava uspjeli upotpuniti iz martovske obaveze. Iz februara je, kada su porodilje u pitanju, ostala samo na razlika za zaposlene porodilje do 1000 konvertibilnih maraka za one koje su u radnom odnosu, a imaju manju platu od 1000 konvertibilnih maraka. A što se tiče nezaposlenih, dakle, februarska je bila prije 10 dana.